amandmanu, Rozalija Ekres. Ja želim da repliciram kolegi uvaženom Janku Veselinovu vezano za neistine koje je izneo povodom, kako je on rekao, veoma uvredljivo, da je to spomenik fašistima, revizionizam, velikomađarski nacionalizam. Pre neki dan je šef naše poslaničke grupe, gospodin Balint Pastor, lepo i jasno odgovorio već na te iznete osude, da je u ovoj sali 2013. godine postignuto istorijsko pomirenje između srpskog i mađarskog naroda. Ima tu narodnih poslanika koji su i tada bili ovde. Kada je za ovom govornicom tadašnji predsjednik Mađarske Janoš Ader se izvinuo za sve ono što se dešavalo u Novom Sadu i u drugim gradovima Republike Srbije 1941. i 1942. godine. To je bio prvi korak istorijskog pomirenja. Drugi korak se odvijao sledećeg dana kada je ova Narodna skupština usvojila deklaraciju o osudi akada protiv civilnog mađarskog stanovništva 1944. i 1945. godine. Sledeći korak se odvijao sledećeg dana kada su položeni venci od strane tadašnjeg predsjednika Republike Tomislava Nikolića i predsjednika Mađarske Janoša Adera, kada su izgrađeni spomenici u Čurugu nevinim žrtvama i srpskog i mađarskog porekla, nevinim mađarskim žrtvama Republike Srbije, a nevinim mađarskim srpskim žrtvama, sredstvima Mađarske. Sledeće godine je vlada Republike Srbije ukinula dve odluke iz 1945. godine, kojima je mađarsko stanovništvo bilo proglašeno po osnovu kolektivne krivice ratnim zločincima. I te odluke su bile na snazi 70 godina. Bili su okrivljeni i bebe, i stranci, i žene, i nevine žrtve. To je bio fašizam koji je važio 70 godina u ovoj državi. I vlada Aleksandra Vučića je bila ona vlada koja je nakon 70 godina te odluke stavila van pravne snage. I predsjednik Vučić je u to vreme i u svojstvu predsjednika vlade Republike Srbije položio i cveće na spomenik nevinim žrtvama iz 1944. godine kod spomenika ptice slomljenih krila. Ovo što se dešava u Novom Sadu i što će se desiti vrlo brzo u Novom Sadu, to je izgradnja spomenika nevinim žrtvama iz 1944. 1945. godine. Tamo nema ni jednog imena ni prezimena. Piše na mađarskom, srpskom i nemačkom jeziku nevinim žrtvama. Zamolila bih poštovanu opoziciju i pojedine narodne poslanike da ne govore i da ne dovode u pitanje ove istorijske procese koji su se desili pre 10 godina, zahvaljujući Srpskoj naprednoj stranci Aleksandru Vučiću, zahvaljujući Tomislavu Nikoliću i Savezu vojvođanskih Mađara. Zahvaljujem. Hvala vam.